Smatram da je izuzetno dobra vest što nemačka mesna industrija Tenis je spremna i što želi da investira u proizvodnju svinja u Srbiji. Smatram da je to izuzetno dobro zbog toga što je stanje u stočarstvu Srbije takvo da prosto zahteva velike investicije. Jer samo kroz velika ulaganja i kroz jedan organizovani sistemski pristup u rešavanju problema u ovoj oblasti se može zaustaviti smanjenje stočnog fonda kod nas i mogu se stvoriti optimalni uslovi za oporavak i postepen rast proizvodnje mesa, mleka i drugih animalnih proizvoda. Polazeći od ovoga i pritom imajući u vidu spremnost nemačke kompanije Tenis da investira u proizvodnju svinja u Srbiji preko 200 miliona evra, spremnost da uspostavi kooperacijsku saradnju sa našim individualnim poljoprivrednim proizvođačima i spremnost da uposli oko 8.000 ljudi, što direktno, što indirektno, dovoljno govori o vrednosti ovog projekta i o potrebi da ga zaista podržimo. Što se tiče samih detalja, ja zaista nisam upoznata sa tim detaljima, ali očekujem da će vrlo brzo biti poznati i da će vrlo brzo kompanija Tenis doći i da će započeti aktivnosti na terenu u smislu investiranja u proizvodnju svinja kod nas.